Ja imam jednu pesmu koja počinje Dokolica je moja kalorična hrana, a samoća je moje praznično odelo. Zato što ja volim ovako da se osamim na slobodnoj teritoriji, pored ove skulpture koja nosi naravno divno ime, jedno rađanje planete. Ovdje često sedim ispod ovog bora, slušam slavuje koje okolo crkuću i naravno pokušavam da napišem, jer slavuji ne govore na crkuću, oni pevaju. Pesnici, šta pesnici rade? Moraju da pokušaju da zabeleže o čemu to slavuji pevaju. I često mi se dogodi da pogodim tačno reči koje oni cvrkutom, kao onomatopejom, izgovaraju, otpevavaju. Sutradan isti ti slavuji počnu također da crkuću. Ja sam gledam, uzmem ono što sam juče zapisao i vidim da oni drugo nešto pevaju. Ne pevaju onu istu pesmu. Tako mi sarađujemo. Dakle, slavuji su koautori mojih pesama koje ovdje nastaju.